Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktual. U današnjoj epizodi pričamo o još jednom od zločinaca iz NDH-zije, a to je Rafael Ranko Boban. Pre nego što nastavimo s epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Rafael Boban je rođen krajem decembra 1907. godine u Sovićima kod Gruda, i bio je hrvatski vojni komandant koji je služio ustaškoj vojnici i hrvatskim oružanim snagama tokom Drugog svjetskog rata. Učestvovao je u Velebitskom ustanku 1932. godine, pridružio se italijanskoj kraljevskoj vojsci i vratio se u Hrvatsku tokom aprilskog rata u aprilu 1941. godine. Inače, ako vas interesuje više o Velebitskom ustanku iz 1932. godine, također možete pogledati jednu od prethodnih epizoda. Rafael Boban je bio pripadnik Ustaša sve do kraja rata, kada je bežeći od jugoslovenskih partizana stigao do austrijskog grada Blajburga. Nije poznato šta se desilo kasnije, postoji više teorija po kojima je prebačen i ubijen u Podravini 1945. godine ili poginuo u borbi sa križarima u Hercegovini 1947. godine. Postoji teorija po kojoj je emigrirao u Sjedinjene Američke Države preko Argentine, pridružio se američkoj vojsci i borio se protiv komunista u Korejskom ratu. Ante Pavlić ga je 1951. godine imenovao za ministra odbrane u egzilu. Rođen u tadašnjoj Austro-Ugarskoj, on je bio Hrvat katoličke veroispovesti. Bio je oficir u jugoslovenskoj vojsci pre nego što se pridružio Ustašama sa sedištem u Italiji u letu 1932. godine. Kao što smo rekli, u septembru 1932. se vratio u Hrvatsku i učestvovao u Ustaškom velebitskom ustanku. Posle toga otišao je u Zadar, koji je bio pod italijanskom kontrolom, gde je zatražio italijansko državljanstvo i zaštitu. Ustaški vođa Ante Pavelić u maju 1934. godine unapredio je Bobana u čin vodnika u Ustašama i time je postao član Pavelićevog unutrašnjeg kruga. Sljedeće godine Boban je postao zamenik komandanta italijanske čete u Liparima pre nego što je prebačen u Kalabriju. Početkom 1937. godine italijanske vlasti su ga uhapsile i zajedno sa drugim Ustašima pod sumnjom da su planirali atentat na predsjednika vlade Jugoslavije Milana Stojadinovića, međutim svi su brzo pušteni. Nakon nastanka NDH, u aprilu 1941. Boban je došao u Hrvatsku gdje se pridružio ustaškoj vojnici. Unapređen je u čin kapetana u novembru, a kasnije je postao komandant Crne legije zajedno sa Jurom Francetićem. Boban je preuzeo punu komandu nad legijom nakon što su jugoslovenski partizani uhvatili i pogubili Francetića u decembru 1942. godine. Ustaška propaganda ga je proglasila prirodnim Francetićevim naslednikom. Legija je delovao u različitim delovima NDH pod njegovom komandom. Boban je postao general u decembru 1944. godine i šef Podravske 5. Ustaške aktivne brigade Hrvatskih oružanih snaga. Tokom te jeseni on je bio odgovoran za čuvanje političkih zatvorenika Mladena Lorkovića i Ante Vokića u Koprivici. U aprilu 1945. godine dobio je čin pukovnika u Ustaškoj vojnici, u maju povukao se s Ustašama prema Austriji i prijavljeno je da je stigao do Blajburga zajedno sa Pavlićem i Vjekoslavom Luburićem. Kao što smo rekli, postoji više teorija o tome šta mu se desilo. Tokom rata u Bosni i Hercegovini jedna brigada Hrvatskog veća odbrane nosila je njegovo ime, a katolička crkva u hercegovačkom selu Bobani u svojoj unutrašnjosti ima njegovu sliku. Nadam se da vam se epizoda dopala, pišite u komentarima. Da li vam se svidjelo ili nije, pišite vaše sugestije i predloge i vidimo se uskoro. Prijatno!